Važnost očuvanja životne sredine, briga o njenim resursima i posticanju ljudi da razvijaju svest o brizi za zdravlje živog sveta osnovni su ciljevi radionica koje kontinuirano organizuje i realizuje ekološki pokret Vrbasa. Postavljanjem ove ekotable i zahtevom lokalnoj upravi za proglašenjem opštine Vrbas za slobodnu zonu od GMO hrane, mi krećemo jednu opsežnu kampanju protiv genetski modifikovanih organizama, posebno genetski modifikovane hrane u našoj opštini. Dakle, serijom edukacija mi ćemo pokušati da podignemo malo svest naših građana o štetnosti GMO-a, štetnim zdravstvenim aspektima, ali i ekonomskim aspektima. Mladi veoma rado učestvuju u ovakvim radionicama, ono što one pružaju u njihovoj edukaciji je izuzetno, zbog toga je saradnja Crvenog krsta i ekološkog pokreta Vrbasa stalna i daje dobre rezultate, naglašava Dejan Bodonji, psiholog. Naši korisnici koji pripadaju gotovo 10 godina projektu Pomoć mladim ljudima sa hendikepom se okupljaju i u radionicama Ratka Đurđevca saznaju i imaju prilike u stvari da unaprede svoje znanja, ali i da steknu neka nova znanja o značaju uopšte različitih ekoloških tema na život i na kvalitet našeg života. Članovi ekološkog pokreta Vrbasa i u narednom periodu nastavit će realizaciju ekoloških radionica za mlade kako bi na taj način omogućili da oni koji nasleđuju životni prostor steknu kroz njih mnogo više znanja i različitih informacija koje će im pomoći da ga očuvaju.